just want to say on this occasion, while we're being listened to, nije specific agenda. Kao što znate, ni moja zemlja, ni... Hvala lijepo. Ja hoću dok su ovi koji prisluškuju ovdje... And President Karadzic, President of the Assembly, and myself. Mi smo zahvalni na susretljivosti gospodina Westendorpa da učestvuje i pomogne u rješavanju tekućih problema u Republici Srpskoj. Mi smo također se obavezali na jednu dobru saradnju. Očekujemo veliku pomoć od gospodina Westendorpa i nadamo se da će dosadašnja saradnja sa kancelarijom visokog predstavnika biti na zadovoljavajućem nivou. We are fully supporting of the institutions duly elected. Mi puno potpunosti podržavamo institucije koje su izabrane. And to the constitutional order. I ustavni poredak, ustavni red. And we are very much hoping that the current problems can be solved. I veoma se nadamo da trenutno. Thank you. Thank you. Yeah. We keep in touch then, huh? Yes, okay. Right. Bye-bye. Thank you.